Pored programa za zapošljavanje, za koje će u ovoj godini biti izdvojeno oko 28 miliona dinara, a realizuju se u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, u lokalnom akcijnom planu za zapošljavanje su i programi podrške privredi. Biće raspisano nekoliko javnih poziva do sredine ove godine. Očekujemo da javni poziv najpre bankama, kasnije poslodacima koji se odnosi na subvencionisanje kamata koje grad finansira na investicione kredite, da objavimo te javne pozive negde februara, marta meseca. Nakon toga u sledeće novine, odnosno na prethodne godine, imat ćemo javni poziv za žensko preduzetništvo, to je neka nova priča koju nismo imali u prethodnom periodu, reč je o bespovratnim sredstvima koje će dobijati naše žene poslodavci. Očekujemo negde maja, početkom juna da raspišemo i javni poziv za stare umetničke zanate, odnosno poslove domaće radinosti. U Pirot se vraća i HELP program. I ovo je nova mera i jedna lepa vest je da nam se vraća i HELP program. Predali smo zahtjev i naše interesovanje da potpišemo ugovor, tako da očekujem potpisivanje u nekom bliskom periodu i nadam se da ćemo za 2 do 3 meseca imati javni poziv i preko HELP programa, što znači da će biti nekih dodatnih grantova i za postojeće poslodavce, ali za sve one koji žele da počnu sobstveni biznis. Tako da ako sve sumiramo i ova sredstva koje se tiču podrške privredi, ona sredstva koje se tiču programa zapošljavanja, imat ćemo budžet negde od prilike oko 45 miliona dinara, što nije mala cifra i što je svakako za pohvalu u odnosu na neki raniji period kada nismo imali ovoliki broj mera. Petrović ističe da se ispostavilo da je lokalni akcioni plan za zapošljavanje pun pogodak i da se dobro realizuje. U 2021. godini ostvaren je 100%, a u 2022. 95%.